Turnir će početi kao što je planirano 10. januara. Uprkos tome što se ove godine prijavio manji broj ekipa, nagradni fond je ostao isti. S obzirom da ovaj futsal Vranje sa radošću, mogu da kažem, i dalje postoji, pošto smo imali ovaj malih poteškoća i kad su u pitanju broj ekipa i prijavljivanje, ono što je najzanimljivije to je da su ljudi i čelnici grada ovaj stali uz ovaj projekat i fond nagrada ostali onako kako jeste. Velika praznina se napravila između 16 i 24 ekipa, to finansijski je malo onako udarac za nas kao organizatore i sam grad, ali smo nekako smogli snage da sve to iznesemo na pleće, što se kaže, i uspeli da i ove godine, to je sledeće godine, u 10. januara krenemo i sa 4. po redu futsal turnirom. Razlozi slabijeg odziva nisu im poznati, ali to se nije odrazilo na kvalitet. To je ono što je najvažnije organizatorima. Razlog možemo samo da nagađamo da li je ovo ili onaj. Da li je visina kotizacije, da li nije. Ono što nas interesuje to je kvalitet turnira. On postoji definitivno i ove godine. I futsal 2017, bit će i tako. Masovnost je zatajila. Broj mladih ekipa su zatajile. Inače ovako u principu, evo i reći vam i koji su grupe, što se tiče tog kvaliteta, on je tu prisutan i te završne utakmice će biti onako dobre. Igraće se po 4 utakmice dnevno od 17 sati u sportskoj hali u Vranju. Imena ekipa i raspored već se nalaze na zvaničnim internet stranicama hale, kluba malog fudbala i sportskog saveza. 17, 18, 19 i 20, 4 utakmice dnevno. Grupna faza će biti u 6 dana i posle već ova 2-3 ostala dana eliminaciona faza, četvrtfinale, polufinale i finale. RTV Vranje, sportska hala, KMF Vranje i Sportski savez je uzelo na svojim Facebook stranicama informisanje u toku turnira, tako da će ljudi biti upućeni maltene iz minuta u minut o svim dešavanjima. I što se tiče rezultata i tabela i završnice. Do 10. januara svi učesnici, ali i ljubitelji fudbala, imaće vremena da se odmore i pripreme za kvalitetne utakmice. Futsal 2017. zvanično počinje u 17 sati simboličnim otvaranjem i prvom utakmicom.